Prosečna cena stanova novogradnje u Republici Srbiji u prvom polugodištu 2022. godine iznosila je 200.989 dinara, što predstavlja povećanje od 11,7% u odnosu na prvo polugodište 2021. godine. Cene stanova u posmatranom periodu kretale su se u intervalu od 53.424 dinara po kvadratnom metru u Bujanovcu do 418.371 dinar u beogradskoj opštini Savski Venac. U Požarevcu je prosečna cena stana po metru kvadratnom iznosila 105.724 dinara, a površina prodatih stanova u novogradnji iznosila je 54 kvadrata. U opštini Veliko Gradište je nešto manja cena, 94.290 dinara, a prosečna površina prodatih stanova u prvih šest meseci ove godine iznosila je 41 kvadrat. U opštini Kučevo za 1 metar kvadratni bilo neophodno izdvojiti 55.467 dinara, a prosečno su prodavani stanovi od 62 kvadrata u novogradnji. Posmatrano prema opštinama, najviše cene novoizgrađenih stanova zabeležene su u beogradskim opštinama, gde je prosečna cena u gradskim naseljima povećana 14,8% u odnosu na isti period prethodne godine i iznosila je 290.275 dinara po kvadratu. Pored beogradskih opština, po visokim cenama izdvojile su se i Čajetina, Novi Sad, Vrnjačka Banja, Zrenjanin, Niška opština Medijana, Pančevo, Šabac, Negotin, Užice i Čačak. Površina prodatih novoizgrađenih stanova u proseku je iznosila 57 kvadrata.